अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाहु वहदहु ला शरीका लहू व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु अम्मा बअदु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम या अय्युहल्लज़ीना आमनू अतीउल्लाह व अतीउर रसूला व उलिल अम्र मिनकुम। Allah kaže: O vjernici, pokoravajte se Allahu i pokoravajte se poslaniku i predstavnicima vašim. Surat An-Nisa, ajet 60. Danas pričat ćemo jedan najbitan stvar. I taj stvar je toliko bitno za društvo vjernika, da ako mi ne slijedimo prema učenjem, onda Allah kaže u časnom Kuranu: vaša dobra djela ide u zalud. I taj stvar je pokornost i ustrajnost. Kada mi prihvatimo časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem i kada smo prihvatili da on je naš vođa i Allah je naš gospodar, onda nama je bio rečeno da mi treba da pokoravamo se. Sam vjerovanje nije dovoljno, sam obožavanje nije dovoljno. Ako mi obavljamo namaz, ako mi postimo, ako damo zekat i ne pokoravamo Allaha i ne pokoravamo časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, onda naša dobro djela ne vrijedi kod Allaha. I zato ovo je najbitan stvar. U časnom Kuranu postoji nekoliko ajeta na ovu tema. Nekoliko puta Allah savjetovao vjernicima. Ja ću pročitati par ajeta i prevod isto i onda pričat ćemo na taj tema malo više. Reći ću nekoliko hadis od časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellema i tako vama bude jasno koliko je bitno da mi pokoravamo Allaha i pokoravamo časni poslanika. Na drugom mjestu Allah kaže: ja ayyuhallazina amanu atiullaha wa rasulahu wa la tavallaw anhu wa antum tasmaun. O vjernici, pokoravajte se Allahu i njegovog poslaniku i ne okrećete se od njega, a čujete da on vas zove, da on vas savjetuje i vi odbijate njegov savjet i onda ne vrijedi vaš vjerovanje. I onda još Allah kaže: ja ayyuhallazina amanu atiullaha wa atiur rasula wa la tubtilu amalakum. Surat Muhammad, ajet 33. O vjernici, i prema naš prevod ovo je 34. O vjernici, pokoravajte se Allahu i pokoravajte se poslaniku i ne poništavajte svoje djela. To znači, ako vi ne pokoravajte, onda vaša djela ide u zalud. I onda još jednom Allah kaže: wa atiullaha wa rasula la'allakum turhamun. Surat Al-Imran, ajet 133. I pokoravajte se Allahu i poslaniku da bi vam bila milost ukazana. I onda šta je nagrada ako mi pokoravamo Allaha i poslaniku? Allah kaže: وَمَنْ يُطِعِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ يُدْخِلْهُ جَنَّاتٍ تَجْرِي مِنْ تَحْتِهَا الْأَنْهَارُ
खालिदीन फीहा वज़ालिकल फौजुल अज़ीम। सूरत अन-निसा आयत 49। A onaj koji se Allahu i poslaniku njegovu bude pokoravao, on će uvesti u džennetske bašće kroz koje će rijeke teći, u kojima će većina ostati i to je veliki uspjeh. Ovo je onda nagrada kada mi pokoravamo časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I onda još Allah kaže: وَمَنْ يُطِعِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ فَقَدْ فَازَ فَوْزًا عَظِيمًا. Surat Al-Ahzab, ajet 72. A onaj koji se Allahu i poslaniku njegovu bude pokoravao, postiće će ono što bude želio. I sada mi kao jedna društva, kao muslimani, kao jedna zajednica, ako pokoravamo časni poslanika sallallahu alejhi ve sellem i Allaha, onda isto može da bude neki međusobno nerazumijevanje. Za taj stvar isto imamo uputstvo u časnom Kuranu. Allah kaže: فَإِنْ تَنَازَعْتُمْ فِي شَيْءٍ فَرُدُّوهُ إِلَى اللَّهِ. Čitav prevod tako se glasi: O vjernici, pokoravajte se Allahu i pokoravajte se poslaniku i predstavnicima vašim, a ako se u nečemu se slažite, a ako se u nečemu ne slažete, obratite se Allahu i poslaniku. Ako vjerujete u Allaha i u onaj svijet, to vam je bolje i za vas rješenje. Ovo je najbolji način i najbolje po ishodu. To je sada rješenje da mi obratimo prema Allaha, obratimo prema poslaniku ako ne slažemo međusobno za neke stvari. Još onda Allah kaže: فَلَا وَرَبِّكَ لَا يُؤْمِنُونَ حَتَّى يُحَكِّمُوكَ فِيمَا شَجَرَ بَيْنَهُمْ ثُمَّ لَا يَجِدُوا فِي أَنفُسِهِمْ حَرَجًا مِّمَّا قَضَيْتَ وَيُسَلِّمُوا تَسْلِيمًا. Surat An-Nisa, ajet 66. Allah kaže: I tako mi gospodara tvoga, oni neće biti vjernici dok za sudiju u sporovima međusobnim tebe ne prihvate i da onda zbog presude tvoje u dušama svojim nimalo tegobe ne osjete. I dok se sa svim ne pokore. To znači treba oni da potpuno pokore. Surat An-Nisa, ajet 66. I kada je poslanik odluči za neke stvari, onda treba da mi prihvatimo njegova odluka. Mi vidimo u početak Islama, za kratko vrijeme Islam dobio velike uspjehe, za kratko vrijeme časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem donio jednu veliku promjenu među ovim Arapima. Oni koji su bili prije nepismeni, oni koji su prije međusobno su ratovali, svađali, za kratko vrijeme časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem njih oživio i pravio toliko velika promjena da oni su za kratko vrijeme oni su osvojili pola svijeta. I razlog u tome je bio da oni su pokoravali. Kada mi čitamo hadis, nekoliko puta časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem kad god je nešto rekao, oni nisu pitali zašto. Zašto je ovo naredba, zašto ovo kažete, nego
uvijek su rekli Allah i njegov poslanika, oni više znaju. Ako je ovo naredba, Božja naredba, ako je ova naredba od poslanika, mi se pokoravamo. Mi ne pitamo zašto dolazi ova naredba, nego ovo je naš dužnost da mi pokoravamo. Ako svaki čovjek misli šta on kaže, on je u pravu, onda zajednica ne može da napreduje. Zajednica ne može da pravi neka promjena. I zato svaki vjernik, on je dužan da on pokorava svog sistema. Naprimjer, u naš džemat na ovo doba mi sledimo Božje naredbe, mi sledimo časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem. I prema naredbama od poslanika naš džemat je napravio jedan sistem. I taj sistem sada radi u širom svijetu. Na vrh je naš voljeni halifa, na ovo doba Hazrat Mirza Masroor Ahmad, on je 5. halifa, on je na čelu džemat. I poslije svaka država ima svoj predsjednik. I svugdje kada predsjednik donesi neka odluka za dobrobit džemata, da bi širili poruka, da bi međusobnom članovi džemata oni su imali bolji odnos, onda svi član džemata oni su dužni da prihvati taj naredba i dobrovoljno prihvati. I ovo nije, na primjer, ako čovjek misli, ako ovo sistem kaže šta čovjek misli, kako ima vi neki mišljenje, neki argument, i ako predsjednik džemata ali ako sistem džemata odluči na isti način, onda vi pokoravate. Ili ako bude naredba protiv vaš mišljenje, onda vi ne pokoravate. Onda kada ja ću pročitati nekoliko naredbi od časnog poslanika, vidjet ćete, onda ovo pravite velika greška. Onda nema savab. I mi stvaramo jedna nova zajednica. Preko Ahmadija džemat, mi kada širimo, neki novi ljudi, oni prihvati, oni prije nisu znali za taj sistem, oni nisu živjeli za takav način, svaki možda živio samostalno, bez neke granice, bez neke takve naredbe da oni pokoravaju. I kada oni prihvati džemat, ovo je prvi korak. I kada ste prihvatili imamovog doba, onda treba da prihvatite cjelokupno. Ne može da kažete da mi smo prihvatili imam Mahdija, mi smo član ovog džemata, ali mi nećemo pokoravati ovo sistem. Onda kako sam čitao nekoliko ajeta, ovo sam čitao samo par. Imamo nekoliko takvih ajeta koji govori za pokoravanje. I kada se čovjek pokorava, onda on dobi Božje savabi, čak kako je bio rečeno, da on će dobiti džennet. I sledbenik od časnih poslanika, oni su pokoravali na najbolji način. Nije bio ni jedan poslanik i koja je tako uspio kako je naš poslanik sallallahu alejhi ve sellem on uspio. I kao sam rekao, ključ za sve ovi pobjede, uspije bio kada ovi sledbenici oni su pokoravali časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Iako mi kažemo ja pokoravamo poslanika, ja pokoravamo časni Kur'an, ali ja neću pokoravati moj predsjednik. Onda faktički kada mi odbijamo jednog, onda mi odbijamo onaj koji je na vrh. Hazrat Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu prenosi
da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: svi pripadnici moga ummata će ući u džennet, osim onoga ko to odbije. Pitali su: a ko će odbiti? Odgovorio je: ko mi se pokorava, ući će u džennet, a ko mi je ne pokorava i ko mi je pokoran, odbio je. Zato vjerovanje opšte ne vrijedi kod Allaha dok mi ne pokoravamo naš poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Onda isto ovo drugi hadis Hazrat Abu Hurajra, ne ovo prenesi od Buharija, knjiga Buharija i od Abu Hurajra, da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: ko mi se pokorava, taj se pokorava Allahu. Ko mi se pokorava, taj se pokorava Allahu. Ako mi je nepokoravan je Allahu. To znači taj stvar ide do Boga. Ako se pokorava mom zapovjednik kojeg sam postavio, pokoravao se meni. Zato ovo sistem od gore ide do mali nivo. I ako čovjek odbija ovo svog sistema, onda poslanik kaže on odbija mene. Ko se pokorava mom zapovjednik kojeg sam postavio, pokoravao se meni. Ako se ne pokorava mom zapovjedniku, ne pokorava se ni meni. Zato ovo je vrlo bitan stvar za zdrav sistem, za zdrav zajednica, da mi ne uvijek mi možemo da damo svoje mišljenje, ali kada dolazi naredba, onda treba da slijedimo. Isto sledbenici, oni su rekli: dali smo bajet Allahovom poslaniku sallallahu alejhi ve sellema na poslušnost i pokornost u teškoćama i dobru, i u dobru i u zlu, na davanje prednosti drugima, da nećemo nepokorni naređenjima biti i da ćemo govoriti istinu. Gdje god bili, ne bojiće se radi Allaha ničeg prijekora. I onda još poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže i da nećemo nepokorni naređenjima biti, osim da vidite otvoreno nevjerstvo za koje imate dokaz kod Allaha. Ako neko ko je vaš amir i vaš predsjednik, ako on kaže za neke stvari koje je protiv Božje naredbe, onda se ne pokoravamo. Ali šta se tiče opštih stvari, onda treba da mi pokoravamo. I onda isto je rekao: oporučujem vam takva od Allaha, to znači bogobojaznost, poslušnost i pokornost, pa makar to bilo abisinskom robu. Ko od vas bude poživio poslije mene, vidjet će mnoga razilaženja. Zato se pridržavajte moga sunnata i sunnata ispravnih i upućenih nasljednika, to znači halife. Od Ibn Umar radijallahu ta'ala anhu se prenosi da je časni da on kaže: čuvao sam Allahova poslanika sallallahu alejhi ve sellema
kako govori, ko umre odvojen od džemat muslimana, umro je paganskom smrću. To znači, ako vi ste dio džemata i onda odvojite od džemata, časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže za takav čovjek, ako on završi na ovo stanje, da njegov smrt dođe dok on bio odvojen od zajednice, od muslimanske zajednice, od džamata, onda poslanik kaže njegov smrt je kao u doba džahlijet, kao on uopšte nije dobio svjetlost islama. I sada mi vidimo dosta u islamskom svijetu je nered, nekoliko države ljudi su podigli protiv svoje vlada, protiv svoje vlast. I za taj stvar i časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem isto nama uputio i rekao kako može da vi rešite. Muslimanima je naređeno da oni ne pravi nered, oni su dužni da budu poslušni. Tako se kaže, jedan sledbenik upitao poslanik sallallahu alejhi ve sellem, Allahovo vjerovjesniče, šta misliš kada bi nam došli naređeni koji bi tražili, a ne bi davali naša prava? To znači, ovakve bude naši vođe koji ne daju naša prava ne daju, ali samo traži od nas. Šta tada naređuješ? Poslanik sallallahu alejhi ve sellem se udalio od njega, opet ga je upitao. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem reče, slušajte i pokoravajte se. On nije rekao da ne pokoravajte ako je vaš kralj ili vaš vlada je ukrutan. Oni će odgovoriti za svoje postupke, a vi za svoje. Vidite, poslanik sallallahu alejhi ve sellem ne voli da bude nemir među muslimanima. On kaže opet, vi treba da pokoravajte. Oni će odgovoriti za svoje dijela, kako oni su ponašaju, kako oni donesu naredbe, oni će biti odgovorni kod Allaha. A vi za svoje, ovo je muslim. I ponekad kada čovjek prihvati istina, i mi se često vidimo zato što na ovo područje naša poruka je nova poruka, većina ljudi, oni još nisu upućeni prema učenju Ahmadija džemat, ali oni koji shvati ovo poruka i nekoliko ljudi oni prihvati ovo poruka kada oni vidi da je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem najavio za dolazak imama Mahdija, običajni Mesija, i Hazrat Mirza Ghulam Ahmad alejhi salam je taj osoba. I kada Allah ni uputi, oni prihvati, ali ponekad se dešava, neki ljudi su prihvatili džemat, ali poslije ne budu čvrsti. I nešto se dešava i odmah oni odvoji od džemata. I ovo je velika greška, zato što ako je Allah vama uputi, onda treba da vi držite taj put do kraja života. Ne može da držite godina dana, par mjeseci ili neko vrijeme, ili poslije odreknete ovo što ste bili svjedoci, što ste bi vidjeli da ovo je pravi put. Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, zaista čovjek radi dijela stanovnika dženneta sve dok se ne približi do njega udaljeni jednog lakta, ali ga pretekne ono što je zapisano, pa uradi dijela stanovnika džehannama i tako zasluži džehannam.
cijeli život radi dobro dijela i kada bude blizu džennet, onda ne bude ustrajnost, on ne bude čvrst i poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže onda radi nešto takav stvar umjesto džennet ide u džahannam. To znači prihvati islam ili prihvati istinu i poslije odreknu i tako postanu stanovnik vatre. Hazrat Sufjan bin Abdullah es Sakafi radhiyallahu ta'ala anhu pripovjeda da je došao kod Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellema i upitao ga je: Allahov poslaniče, reci mi nešto u islamu tako da neću imati potrebe da u tome pitam nekog drugog. Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem mu je rekao: Kul amantu billahi summastakim. Reci, vjerujem u Allaha, a zatim cijeli život ustraje u tome. Onda budeš čvrst u tome što si već prihvatio. Zato poslije vjerovanje i kada čovjek pokori i onda treba da bude čvrst. Isto nekad neki ljudi počenu da obožavaju, redovno dođu u džamija, ili to bude opet kratko vrijeme. I kada neko obožava Allaha, to treba da on zna da on obožava radi sebe. Ako mi klanjamo, ako mi postimo, to ne znači da kroz posta, kroz molitva, kroz namaza mi pomažemo Allah. Nego mi pomažemo sebi. Onda kako može da neko misli da ja činim dobročinstvo prema Boga ako ja dođem radi namaz? Ako neko dođe radi namaz, on dođe radi sebe da spasi svoje duše. Isto časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem on je rekao: Khairul umuri adwamuha walau kallat. Najdraža dobro dijela Allahu su ona u kojima čovjek ustraje, pa makar bila i mala. Samo treba da čovjek bude redovno, onda taj dijela vrijedi kod Allaha. Hazrat Aisha radhiyallahu ta'ala anha ona kaže: poslanik sallallahu alejhi ve sellem kada bi nešto radio bi stalno. Ako smo počeli da obožavamo Allaha, to treba da bude stalno. Isto prenesi Hazrat Aisha radhiyallahu ta'ala anha da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: činite onoliko koliko možete, jer tako mi Allah neće dosaditi da vas nagrađuje sve dok vam ne dosadi da činite dobro. Njemu je najdraže ono dijelo u čijem izvršavanju čovjek ustraje. To znači da bi radio redovno i da bude čvrsto u tome, onda ima nagrada. Ako samo par dana čovjek obavlja 5 namaza, tahadžud namaz i poslije toga odrekne od sve ovo stvari, onda ovo što je prije radio, ovo isto ide u zalud. Mi na ovo doba, mi smo prihvatili Hazrat Mirza Ghulam Ahmad alejhi salam kao Imam Mahdi i običani Mesija. On došao da opet pravi taj zajednica kako je bio u doba časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Da vjernici, oni treba da budu skupa zajedno, oni treba da poštovaju međusobnom, oni treba da pomažu međusobnom, oni treba da budu uzor za ostali ljudi. I za ovo treba jedna velika promjena.
Za ovo treba da čovjek pokori Allaha i poslanika i taj sistem džamata. Običajni Mesija alejhi selam, on kaže u moj džamat ulazi samo onaj ko osvoji moje učenje kao zakonik svog života i postupa po njemu prema svoju mogućnosti i sposobnosti. Onaj ko samo registruje svoje ime, a ne postupa prema ovim učenjima, treba voditi računa da je Allah odredio da ovaj džemat napravi posebnim džematom. I svako ko istinski ne pripada ovom džematu neće biti ubrojen u njega samo zato što se upisao. Njemu će doći vrijeme kad će se odvojiti. Zato koliko god je moguće počinite svoja djela ovom učenju koje je dato. Šta je to učenje? On dalje kaže, nemojte reći ništa što će stvoriti nered. Ne činite zlo. Pokazujete strpljenje naspram uvrede i nemojte se sukobljavati ni s kim. Nemojte da svađate sa ni s kim. Ako se neko s vama suučava, postupajte prema njemu ljubazno i nježno. Pokažete dobar primjer blagog govora. Iskreno se pokoravajte svakoj naredbi. Ovo je sada ključ za uspjeh, da iskreno se pokoravajte svakoj naredbi tako da Bog bude zadovoljan sa vama i da neprijatelji shvate kako poslije davanja bajeta, kada ste prihvatili ovo džemat, vi niste više ista osoba. Treba da bude promjena. Da vi niste više ista osoba koja ste bili. Svjedočete iskreno u parničenju. Svako ko ulazi u ovaj džemat treba osvojiti pravičnost svim svojim srcom, odlučnošću i snagom. Svijet se približava svom kraju. Ovo je Malfuzat, njegov govor. I onda još on kaže, stvorite bratstvo i ljubav među sobom i napustite zvjerstvo i neslogu. Potpuno se uzdržite od bilo koje vrste uvrede i ruganja, zato što vas oni odmiču od istine i vode daleko. Postupajte jedan sa drugim sa poštovanjem. Svako treba dati prednost boljetku svoga brata. Stvorite istinski mir sa sve mogućim Allahovom i vratite se njegovoj pokornosti. Otklonite svaku vrstu rasprave, neprijateljstva i mržnja između sebe, jer došlo je vrijeme kad se trebamo uzdržati od malih stvari i biti
za okupljeni važnim i veličanstvenim sjelovima. Malfuzat, njegov govor. Onda on kaže, naš džemat treba imati iskren odnos sa svemogućim Allahom i članovi džemata trebaju biti zahvaljeni što ih svemogući Allah nije zaustavio. Umjesto toga, on je pokazao stotine znakova svoju moći da uzdigne njihovu vjeru do stepen sigurnosti. Ima li iko među vama ko može reći da nije vidio neki znak? Ja tvrdim da nema čak ni jednog koji je imao priliku biti u mom društvu, a da ipak ne vidi novi znak od Allaha svojim vlastitim očima. Ovo je ono što naš džemat treba, da njihova vjera bude uvećana. Trebaju imati istinsku sigurnost i razumijevanje Allaha. Ne smiju biti lijeni ili nemarni prema dobrim dijelama. Ako je neko lijen i teško mu je čak uzeti abdest, kako se može očekivati da će on klanjati tahadžud za polanoćni namaz. Ako se ne razvije snaga za činjenje dobrih dijela i strast za nadilaženim odobriti, korisno je zasnivati vezu sa nama. Ako nema promjena, ako nema dobro odnos međusobnom, ako nema bratstvo međusobnom, onda nema nikakva svrha da čovjek prihvatio imam ovog doba. Ovo prihvatanje nije samo radi reda. Ovo prihvatanje nije samo radi pisano da ja sam član ovog džemata za toliko godine. Prihvatanje zahtjeva velika promjena u nama. Sada na kraju čitam još jedan od njegov govor, on kaže od jedne knjige. Sada požurite prema meni, zato što je ovo vrijeme kad onaj koje trči prema meni sličan onome koji se ukrca na palubu broda upravo u vrijeme oluje. No, ako me neko ne prihvata, ja vidim da on sebe baca u oluju. Samo tu je sada spas na ovo vrijeme. Spas je kod imama Mahdi al-Islam, spas je u Ahmadija džemat. Ovo bio naredba od časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Zato imam Mahdi al-Islam kaže, ako me neko ne prihvata, ja vidim da on sebe baca u oluju i nema načina da se spasi. Ja sam istinski posrednik, kao sjanka i odraz onog uzvišenog posrednika koji nije bio prihvaćan od neuki ljudi tog doba i koji je bio teško vrijeđan i napadan, a to je Muhammad odabrani sallallahu alejhi ve sellem. Prema tome, da mi vidimo, svrh je da ova zajednica postane ista zajednica kako je bio u doba časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Ko su bili pokorni, ko su imali međusobno bratstvo, koji su poštovali međusobno. I alhamdulillah, na ovo doba Ahmadija džemat uspio. Ahmadija džemat napravio bratstvo, međunarodno bratstvo, među raznih nacija, među raznih ovi ljudi koji su prihvatili
koji pričaju drugi jezici. Unutra o zajednice oni su kao jedna porodica. I za ovo treba da bude jedna velika promjena u nama. I to promjena mi možemo da dobijemo ako mi pokoravamo se, ako smo čvrsti u svoje vjerovanje i ako držimo taj pravac do kraja svog života. Ako ne, onda da Bog ne čini tako, da se ne dešava sa nekim, ali za takvi ljudi koji odreknu džemat, koji odvoji u džemat od džemata, njihova stanja bude vrlo loše. Ovo mi smo vidjeli posljedice kod nekoliko ljudi. I zato treba da vidimo, treba da donesimo jedna promjena, kako ima Mahdi a.s. rekao, kako je on nama savjetovao. I neka Allah nama tako uputi da mi kada prihvatimo ovo džemat, onda prihvatimo od srce. Kada prihvatimo, onda pokoravamo se. Kada prihvatimo, onda budemo spremni da damo žrtvovanje za islam. Da damo vrijeme, da učimo, da promijenimo sebe, da učimo svoje djece. Neka Allah tako nama pomaže da odklonimo svoje loša dijela, primimo noja boja u sebi i ta je boja koja je lepša, koja je čista, koja je bolje. I ovo što otklonimo jednom od sebe, onda ne primimo drugi put, ne uzimamo ponovo, nego onda dalje koračamo sa nove boje, sa nove ovo mišljenje koje su zdravlje, koje su bolje za nas i za naše društvo. Neka Allah tako nama dadne osobine da mi postignemo za ovo cilj za koje cilj Allah poslao imama Mahdi a.s. Assalamu alaikum wa rahmatullah.